Bečirović na Generalnoj skupštini UN-a. Velikodržavne pretenzije Srbije su razlog zašto je Bosna i Hercegovina izložena opasnostima. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović obratio se sinoć na 79. zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih naroda u Njujorku. U samom uvodu poručio je da mu je velika čast služiti nepokorivoj državi Bosni i Hercegovini, jednoj od najstarijih evropskih država. Mi smo ponosni na činjenicu da se zemlja Bosna 1075 godina spominje u historijskim izvorima. Moja država stoljećima pokazuje otpornost, hrabrost i snagu jedinstva u različitostima. Ona nije nastala u Daytonu 1995. godine, ali Daytonski mirovni sporazum jeste potvrdio kontinuitet države Bosne i Hercegovine. To su neupitne historijske i pravne činjenice. Od završetka rata 1995. godine do danas Bosna i Hercegovina je napravila veliki napredak. Obnovili smo ratom porušenu državu. Ujedinili smo odbrambeni sistem, pravosuđe, poreski sistem i brojne druge institucije. Danas se Bosna i Hercegovina nalazi pred vratima Evropske unije i Sjevernoatlantskog saveza. Bosna i Hercegovina aktivno radi na tome da postane članica NATO-a i Evropske unije. To su naši strateški vanjsko-politički ciljevi, koje su jednoglasno definirali državni organi Bosne i Hercegovine, rekao je Bečirović na početku obraćanja. Zatim se osvrnuo na aktuelnu globalnu situaciju, istaknuvši kako se cijeli svijet suočava s brojnim izazovima i opasnostima. Nažalost, živimo u svijetu nepravde, nesigurnosti i netolerancije. Nikada u historiji čovjek nije imao više moći i istovremeno nikada se nije osjećao nesigurnim nego danas. U protekle dvije godine suočili smo se s novim teškim izazovima, posebno sigurnosnim. Jačanje autoritarnog populizma, agresija na Ukrajinu i stradanje Gaze uveli su čovječanstvo u duboku krizu s mnogo neizvjesnosti i straha. Svijet je ozbiljno ugrožen siromaštvom, bolestima, prirodnim katastrofama, ratovima i nepravdom. Procjenjuje se da jedna osoba umire od gladi svake 4 sekunde. Posebno je tužna činjenica da milioni djece u svijetu žive u ekstremnom siromaštvu. Postavlja se opravdano pitanje zašto smo dopustili da bude neuporedivo veće ulaganje u oružje nego u iskorjenjivanje siromaštva. Vrijeme je da svi shvate da su ljudski životi važniji od oružja. U protivnom, bojim se da kolektivno idemo u globalnu katastrofu, istakao je. Poručio je kako je Bosna i Hercegovina u potpunosti svjesna globalne situacije i opredijeljena da doprinese globalnim naporima, te da smo posvećeni tranziciji ka obnovljivim izvorima energije i redukciji emisije štetnih gasova. Terorizam je ozbiljna prijetnja, suprotstavljanje ovoj opasnosti zahtjeva zajedničke i odlučne napore. Svijet mora imati konsenzus u borbi protiv terorizma. Bosna i Hercegovina nastavlja iskazivati odlučnu posvećenost borbi protiv terorizma. Bez otkrivanja uzroka ne možemo rješavati probleme savremenog čovječanstva. Kretanje historije ne možemo zaustaviti, ali možemo uticati na njen smjer. Zato predlažem da se usmjerimo ka očuvanju uloge UN-a kao globalnog centra, koordinacije i saradnje, važnosti reafirmiranja povelje UN-a, jačanju multilateralnog sistema u skladu sa međunarodnim pravom, intenziviranju procesa reformi u UN-u, zajedničkom djelovanju na jačanju kredibiliteta UN-a, efikasnom implementiranju Agende 2030 i njenih ciljeva održivog razvoja, obnovi povjerenja i saradnje među nacijama o ključnim globalnim pitanjima, pružanju šanse međusobnom povjerenju, inkluzivnosti i demokratskoj viziji liderstva i jačanju preventivne diplomatije u vremenu geopolitičke fragmentacije svijeta. Zajedno otvorimo prostor za kreativnu globalnu saradnju umjesto geopolitike rivalstva i sukoba u 21. stoljeću, poručio je Bečirović. Zatim je istakao kako sukobi i uništavanje nisu smisao naše civilizacije i trebamo graditi kulturu dijaloga, saradnje i mira. Upozorava da mir i stabilnost nemaju alternativu. Čovječanstvo je ponovo u teškoj moralnoj i političkoj krizi. UN nije adekvatno reagovao u Ukrajini i Gazi kao što nije ni tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine. Agresija Ruske federacije na Ukrajinu je flagrantni primjer kršenja povelje UN-a i međunarodnog prava. Zato još jednom ponavljamo našu odlučnu osudu ruske agresije i podršku nezavisnosti, suverenitetu i teritorijalnom integritetu Ukrajine.
Patnje i stradanja palestinskih civila i djece su zastrašujući. Gaza je težak poraz kolektivne humanosti u 21. stoljeću. Svi ljudski životi su jednako vrijedni. Civilizirani ljudi se moraju boriti za ljudska prava svih ljudi, bez obzira na njihovu rasnu, vjersku, etničku ili neku drugu pripadnost. Bosna i Hercegovina je jedina država u Europi u kojoj je nakon Drugog svjetskog rata počinjen genocid. To su presudili najviši sudovi UN-a. Presude o počinjenom genocidu nad Bošnjacima imaju pravni, historijski, civilizacijski i moralni značaj. Nažalost, ideologija, politika i mediji koji su doveli do genocida ponovo prijete Bosni i Hercegovini, kazao je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Posebno se zahvalio Generalnoj skupštini UN-a zato što je 23. maja ove godine usvojila rezoluciju o 11. julu kao Međunarodnom danu sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici. Istakao je da je ova rezolucija visoko moralni i civilizacijski čin Generalne skupštine UN-a. Usvojena rezolucija jednako je važna za UN kao i za Bosnu i Hercegovinu. Čuvajmo istinu o genocidima u Srebrenici i Ruandi zbog prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Uprkos svim nepravdama, Bosna i Hercegovina ostaje čvrsto posvećena regionalnoj saradnji, kao jednom od glavnih strateških vanjskopolitičkih ciljeva. Bosna i Hercegovina je miroljubiva država, opredijeljena za jačanje regionalne saradnje. Zato aktivno učestvujemo u brojnim regionalnim inicijativama za mirnu budućnost Zapadnog Balkana i od presudne važnosti da sve države shvate kako nema promjena državnih granica. Oni koji to pokušavaju dovesti u pitanje rizikuju opasnu destabilizaciju regije s nesagledivim posljedicama, upozorio je. Potom je govorio o ugrožavanju suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Ovdje za govornicom Generalne skupštine UN-a javno želim upozoriti svjetsku javnost da rukovodstvo Republike Srbije ponovo ugrožava suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Veliko državne pretenzije Srbije prema teritorijama drugih država su suštinski razlog zašto su Bosna i Hercegovina i Zapadni Balkan izloženi novim opasnostima. Jedan od dokaza koji govori o tome je i destruktivna deklaracija takozvanog Svesrpskog sabora. Podsjećam, deklaracija je usvojena u Beogradu 8. juna ove godine. Ona nije obični deklarativni akt, već opasan velikodržavni programski dokument koji ugrožava Dejtonski mirovni sporazum i državu Bosnu i Hercegovinu. Sadržaj ove deklaracije je apsolutno suprotan praksi u demokratskom i civiliziranom svijetu, međunarodnom i nacionalnom pravu, temeljnim načelima Europske unije i principima na kojima se zasnivaju odnosi članica UN-a. Ova deklaracija je prijetnja regionalnom miru, nezavisnosti, suverenitetu i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine, naglasio je Bečirović. Na kraju je poručio kako je ponosan na svoju herojsku i dostojanstvenu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Uprkos genocidu, zločinima protiv čovječnosti i udruženim zločinačkim poduhvatima, moja država je u prethodnim decenijama postigla civilizacijsku i moralnu pobjedu. Ljudi u mojoj državi žele mir i saradnju. Mi afirmiramo humanost i solidarnost. Bosna i Hercegovina je globalna priča o nadi, hrabrosti i zajedništvu. Čuvat ćemo Bosnu i Hercegovinu i njeno jedinstvo u različitostima. Na taj način doprinosimo i globalnom jedinstvu, zaključio je Brazilski predsjednik: Izrael čini genocid nad Palestincima. Brazilski predsjednik istakao je u srijedu ozbiljnost situacije na okupiranim palestinskim teritorijama i Libanu i pozvao zemlje koje imaju uticaj na Izrael da ga natjeraju da okonča genocid nad Palestincima. Brazilski predsjednik je u odgovoru na pitanja Anadolije o situaciji u Libanu i mogućnostima embarga na oružje Izraelu kao rezultat njegovih akcija u regionu napomenuo da je broj poginulih u Libanu nakon izraelskih napada najveći broj poginulih od građanskog rata, koji se u toj zemlji vodio od 1975. do 1990. godine. Podsjećajući da su žene i djeca među civilnim žrtvama u Libanu, on je naveo da je oko 10.000 ljudi raseljeno. Konstatujući sudski proces koji je u toku na Međunarodnom krivičnom sudu protiv izraelskog premijera Benjamina Netanjahua, brazilski predsjednik je napomenuo da on nije postupio u skladu s odlukama Ujedinjenih nacija, uprkos tome što je Vijeće bezbjednosti UN-a usvojilo rezoluciju
o prekidu vatre. Naglasio je posvećenost Brazila jačanju UN-a kao alata koji ima snagu da donosi odluke i da se stvari dogode i dodao, iskreno vjerujem, da zemlje koje pružaju podršku premijeru Netanjahu treba da ulože više napora da zaustave ovaj genocid. Brazilski predsjednik osudio je akcije izraelske vlade protiv Palestinaca. Apsolutno sam siguran da se većina naroda Izraela ne slaže s ovim genocidom, rekao je on, javlja Anadolija. Rekao je da dok neke zemlje nastoje da učine svijet boljim, druge ubijaju ljude navodeći da nema objašnjenja za to, pozivajući palestinsku grupu otpora Hamas da doprinese vraćanju stvari u normalu. Oslobađanjem talaca iz prekograničnog napada u oktobru prošle godine pozvao je Izrael da oslobodi palestinske zatvorenike. Dodao je da je nemoguće da čovječanstvo nastavi živjeti kao da je normalno ono što se dešava na mjestima poput Gaze, Sudana i okupirane zapadne obale. Naglasio je potrebu da UN igra važnu ulogu i podsjetio novinare da nemaju snage da stvore palestinsku državu kao što su imale snagu da stvore državu Izrael. Naglasio je važnost stvaranja države Palestine kako bi obje strane živjele u harmoniji.